Dobroveče, gledate Finansijski dnevnik za ponedeljak 11. februar. Evro se tokom evropskog trgovanja nije mnogo kretao i dalje ostajući pod pritiskom zbog političkih previranja u Italiji i Španiji. U blagom trendu evro je porastao tokom prepodneva za 0,11%. Britanska funta pala je tokom evropskog trgovanja u odnosu na američki dolar na 1,5668. Očekivanja da Banka Engleske u sredu u svom izveštaju o inflaciji smanji prognoze budućeg rasta negativno utiču na britansku valutu. Većina azijskih tržišta je zatvorena zbog praznika proslave lunarne nove godine. Indeks Tokijske berze Nikkei 225 je nakon dostizanja 11.335 ušao u korekciju i spustio se do 11.270. Cena evropskih akcija je pala nakon što su akcije Novo Nordiska, najvećeg svetskog proizvođača insulina, pale za 12%, kako Amerika nije odobrila njihov najnoviji lek. Nemački DAX 30 i pored prepodnevnog pada od 0,07% nastavio je rastući trend. Američke akcije nastavile su da rastu, tako da će Standard & Poor's 500 indeks povećati petogodišnji maksimum. Današnji sastanak ministara financija zone evra i razgovor o pomoći Kipru pozitivno je uticao na cene akcija, koje su uz umereni rast nastavile da se kreću veoma visoko. Cena zlata pala je na mesečni minimum zbog spekulacija da će fizička tražnja za ovim plemenitim metalom pasti tokom ovonedeljne proslave lunarne nove godine u Aziji. Tržište Kine, koje je najveći kupac zlata nakon Indije, kao i većina azijskih tržišta, zatvorena je ove nedelje zbog praznika. Ove godine cena zlata pala je za 0,8% nakon 12 uzastopnih godina rasta. Cena sirove nafte je tokom evropskog trgovanja pala na 95,30 dolara po barelu, da bi nakon toga ponovo počela sa rastom. Cena je i dalje pod pritiskom rastućih zaliha u Americi. Cena šećera je ponovo počela da raste zbog spekulacija da će mlinovi u Brazilu preusmeriti šećernu trsku u proizvodnju etanola. Prošle nedelje vlada Brazila postavila je zakonske smernice ovakvog preusmeravanja kako bi umanjila zabrinutost oko prekomerne globalne ponude. Cena akcija kompanije Apple porasla je za 4,7% nakon što je objavljeno da se pregovara oko toga da se više novca vrati akcionarima, kao i da se razmatra ideja o izdavanju preferencijalnih akcija. U toku sutrašnjeg dana počinje Ekofin sastanak u Velikoj Britaniji, bit će objavljen izveštaj o inflaciji, a u Americi izveštaj o federalnom budžetu. Podaci predstavljeni u emisiji pokazatelj su kretanja stanja akcije do trenutka produkcije emisije i ni u kom slučaju se ne mogu smatrati prognozom budućih dešavanja.